Gde god ne vlade Vučić i njegova oligarhija, vlade sloboda, tako da je Šabac slobodan grad. I jasna je poruka, Šabac se pridružio protestima protiv režima Aleksandra Vučića. Broj gradova u kojima se održavaju protesti pod sloganom 1 od 5 miliona uvećava se iz nedelje u nedelju. Vladan Slavković i Predrag Voštinić, članovi Lokalnog fronta, gosti emisije Televizije Šabac, Dobar, loš, zao. U Šabcu sutra promenljivo oblačno, uz mogućnost sunčanih intervala, popodne povremeno sa kišom. Dobro večer, pratite vesti regionalne televizije Šabac, ja sam Kristina Vučićević. Vestima dana dodajemo protest debata za i protiv bojkota izbora i institucija, bit će održana večeras u 19:30 u Beogradu, u ustanovi kulture Stari grad, bivši parobrod u Kapetan Mišinoj broj 6A. Ovaj skup Televizija Šabac direktno će prenositi. U debati o bojkotu izbora institucija govorit će profesor dr. Marija Bogdanović, Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca i Tatjana Vojtehovski, novinarka. Debatu će voditi Tanja Manojlović. Gde god ne vlada Vučić i njegova oligarhija, vlada sloboda. Tako da je Šabac slobodan grad. I jasna je poruka, Šabac se pridružio protestima protiv režima Aleksandra Vučića. Sutra je treći protest, a okupljanje je u 18:00 u Karađorđevoj ulici. Mi smo imali na prvom skupu negde oko 600-700 ljudi. Na prošlom skupu, kad je bila izuzetna mećava snežna, bilo je oko 1200, tako da mi očekujemo sutra da će temperatura negde biti 15 stepeni, neće biti padavina, očekujemo da dođe između 1500 i 2000 ljudi. Čak vidim da ljudi samo inicijativno pripremaju transparentne zastave srpske. Video sam čak da je pripremljena jedna zastava grada Šapca. A na sve to ćemo imati sutra jako ugledne govornike na tribini, odnosno na govornici. To će biti Zoran Tripković. To je jedan Šapčanin, profesor Mašinskog fakulteta, izuzetan čovek, profesor Mašinskog fakulteta u Beogradu, i Dušan Petričić, karikaturista nedeljnika NIN. Znači, njih dvojice su govoriti i neko, naravno, ispred organizatora protesta, znate. Znači, imamo izuzetne goste i pozivam ljude da zaista dođu i da se oslobode svih pritisaka, svih pretnji koje se dešavaju ovde, ne samo ovde, u celoj Srbiji, jer mi ako budemo ćutali, nama može biti samo gore, ni slučajno bolje. Znate, oni ljudima prvo obećavaju, pa ih onda ucenjuju, pa im posle prete, znate. Ne smemo to tebi dozvoliti, ako moramo biti slobodni ljudi, jer ne mogu oni celu Srbiju pohapsiti, pozatvarati, ne mogu sve radnje u Srbiji pozatvarati, ne mogu sve zapošljene otpustiti. Ali imaju još jedan problem, pošto svima obećavaju posao, ne mogu sve ni zaposliti, tako da i u njihovim redovima više nije kako je bilo. Ja ću evo sad ekskluzivno reći da u Srpskoj naprednoj stranci u Šapcu postoje tri struje. Od te tri redovno mi se javljaju da izveštavaju kakvo je stanje u naprednoj stranci. Znači, praktično ljagaju jedni druge. I to ćemo pričati kad dođe vreme. Broj gradova u kojima se održavaju protesti pod sloganom 1 od 5 miliona uvećava se iz nedelje u nedelju. U Šapcu protesti sutra će biti održani po treći put, a već prepoznatljiva odrednica kada se govori o Šapcu je slobodan grad. Šabac je oslobođena opština. Ja čestitam vašem gradonačelniku Zelenoviću. On je moj pozitivni junak u opoziciji. Ja njega izdvajam. Ne znam ga lično, nikad ga nisam vidio, ali ga gledam na ekranu i znam šta radi i on je pod velikim pritiskom. Šabac je probuđeni grad, Šabac ima svoje pozorište, ima ovu fondaciju Vinaver, najavljeno 25 tomova Radomira Konstantinovića sabranih dela. Ja sam bio prijatelj sa Konstantinovićem, pisao sam svim njegovim knjigama. To je veliki poduhvat u Beogradu, niko ne bi stao iza takvog projekta koji je ovde. Prema tome svaka čast. Grad Šabac je jedan od retkih gradova gde se može slobodno razmišljati i slobodno reći to što se misli, gde se prosto slobodno diše. I zato se svi mi koji dolazimo u ovaj grad veoma radujemo svakom vašem pozivu. Sa radošću dolazimo ovde, već nekoliko puta sam bila gost.
Ja bih želela da taj patent šabačke čivije, kojom vi uspešno ste demontirali režim Aleksandra Vučića, nekako to patentiramo i u drugim gradovima i da sloboda odavde iz Šapca krene da se širi po drugim gradovima i po celoj Srbiji. Vladan Slavković i Predrag Voštinić, članovi Lokalnog fronta, biće gosti emisije Televizije Šabac Dobar, loš, zao, sutra od 20 sati i 5. Da podsjetimo, članovi Lokalnog fronta su 5 dana hodali od Kraljeva do Beograda kako bi stigli na protest 16. januara na dan godišnjice ubistva Olivera Ivanovića. Njihova šetnja nazvana je Ibarskim maršem zbog simbolike da Ibarska magistrala povezuje Mitrovicu, Kraljevo i Beograd. Najvažnija stvar po pitanju Ibarskog marša nismo mi, nego poruka koju smo pokušali da podcrtamo, jer desilo se da je nestala država u Republici Srbiji. Naime, ubistvom Olivera Ivanovića i inače prethodnim primjerima, bilo u pitanju poplava, bilo u pitanju pada helikoptera, bilo da je u pitanju gaženja na pešačkom prelazu, dešavalo se da pravosuđe funkcioniše samo i jedino ukoliko ste član neke stranke, odnosno ukoliko niste. I upravo tu je izgubljena država u ovih proteklih 7 godina. Vlast se ponaša samo i isključivo kao da je u predizbornoj kampanji. Nema mesta u Srbiji na kojem su se odazvali da govorimo na protestu. A pozvali su nas mnogi ljudi, dakle, od najsevernijih do najjužnijih delova Srbije. Jedino mesto gde bih prihvatio da odem, ne i da govorim, bi bila Kosovska Mitrovica. Iz mnogo razloga. Pre svega zato što tamo ta hrabrost da oni se pojave naspram organizovanog kriminala, a ne države, u pravnom vakumu gde ne deluje ni jedna ni druga država u punoj meri, je hrabrost ono epskih razmjera. Opširnije sa Vladanom Slavkovićem i Predragom Voštinićem, članovima Lokalnog fronta u emisiji Naš gost posle vesti. Jedan od lidera Saveza za Srbiju, Dragan Đilas, izjavio je u Novom danu televizije N1, odgovarajući na pitanje da li političari treba da govore na protestima građana, da ne misli da je najvažnije ko je na kamionu, već ko ide iza kamiona. Meni predstavlja čast, zaista, da sa tog kamiona govore neki ljudi kao akademik Teodorović, kao novinar Škoro, kao Tika Stanić, kao profesori Čupić i Vošević, Marija Bogdanović, Rada Trajković, sad zaboravit ću sigurno nekog. Ja mislim da je važnije da njih Srbija čuje nego nas političare, da nas ipak mogu čuti tu i tamo. Da ti ljudi su u stvari ta Srbija. Da je važno ko ide za njima, idu desetine hiljada ljudi. I tu se malo nameće ta teza stalno, to kao političari, da, ne, kao što se nameće jedna lažna teza, pa sad čak i neko sa one strane, da kaže, medija koji radi svoj posao kao pravi mediji, također oni o tome počinju pišu. Kao je sad, svi koji nisu za Vučić, oni su za Đilas, pa ne, a mi nismo za Đilas. Pa nije to tačno. Znači, svi koji su protiv Vučića, oni su protiv Vučića, mislim. A oni, neko od njih bi sutra možda bio za mene, neko za nekog drugog, a kakve to veze ima? Ti ljudi nisu na ulicama zato što su svi bi sad glasali za mene. Iako je 161 ljudi glasalo za tu listu, oni su protiv ovog zla koji Aleksandar Vučić samo kao pojedinac simbolizuje, ništa više. Protiv ovog režima, protiv ovog sistema, protiv svega što nam se dešava. Protiv toga su oni. Predsjedništvo Demokratske stranke odlučilo je da demokrate napuste Skupštinu Srbije, Vojvodine, Beograda i sve gradske i lokalne skupštine u kojima se ne poštuju elementarni demokratski principi i procedure. Kako je navedeno, predsjedništvo je odlučilo da podrži sporazum sa narodom, čiji je sastavni deo napuštanje parlamenta. I predsjedništvo pokreta Dveri odlučilo je da pristupi opozicionom dogovoru o stvaranju sporazuma sa narodom i ovlastilo Boška Obradovića da potpiše potencijalni dogovor koji bi bio na tragu 30 tačaka Saveza za Srbiju, zajedničkim zahtevima opozicije za fer i poštene izbore i zahteva organizatora protesta Dveri. Dveri podržavaju jedinstveno opoziciono napuštanje svih parlamenata od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa vlasti u cilju dalje delegalizacije vlasti, građanske neposlušnosti i smene režima Aleksandra Vučića, navodi se u saopštenju.
povodom obeležavanja Svetskog dana vlažnih staništa, sutra će u Centru za stručno usavršavanje u Šapcu biti organizovan skup pod nazivom Vlažna područja, ključ očuvanja sa klimatskim promenama. Biće predstavljene smernice u zaštiti vlažnih područja kao deo strategije borbe protiv klimatskih promena, aktivnosti zaštite ovih područja duž reke Save sa posebnim osvrtom na retke i ugrožene vrste vlažnih područja Posavine. Učesnici događaja, stručnjaci iz ove oblasti, imaće priliku i da obiđu jedno ovakvo područje u urbanoj sredini, lokalitet u Šabačkoj tvrđavi, gde se nalazi kolonija tri vrste čaplji. U organizaciji skupa učestvuju i predstavnici Ministarstva za zaštitu životne sredine, koji će ovom prilikom predstaviti ono što jesu glavne smernice i zaključci na svetskom nivou i preporuke za borbu i očuvanje ovih područja sa poslednje Svetske Ravničarske konvencije. Takođe, tu će biti predstavnici Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode, koji će predstaviti rezultate jednog prekograničnog područja o formiranju mreže Sava Parks, odnosno o formiranju zaštićenih prirodnih dobara duž reke Save. Takođe, tu će biti i predstavnici Svetske unije za zaštitu prirode, i to regionalne kancelarije za Istočnu Evropu i Centralnu Aziju, koji će predstaviti rezultate istraživanja ove organizacije o prirodnim rešenjima koji su u skladu sa strategijama borbe protiv posledica klimatskih promena. Svi mi u domaćinstvu koristimo jako veliki broj hemijskih sredstava. Gde to završi? To završi u reci, to završi kod vas u Savi, to završi kod nas u Savi, u Dunavu, gde god, u bilo koji vodotok u kome se nalazimo, jer sve ide u vodotok. Znači, što manje kućne hemije, ako je neophodno, znači, to drastično doprinosi smanjenju zagađenja. Jer to što nama izgleda da mi sad danas upotrebimo, ne znam, pola litre nekog deterđenta za pranje sudova, znači to jako nepovoljno deluje na sve organizme koji su u vodi. I mi imamo jednu, bukvalno te neke pustinje, znači u tim nekim gradovima, u tim nekim vodotokovima, bilo manjim ili većim, imate pustinje, nemate živog organizma. To nije dobro. Uz promenljivo vreme i oscilacije temperature, za sve su značajni savjeti kako sačuvati dobro zdravlje tokom zime. Prva stvar je provetravanje prostorija, izbjegavanje velikih skupova. Pošto je ovo vreme respiratornih infekcija, onda mislimo na provetravanje i razblaživanje vazduha, adekvatno oblačenje, slojevito što bi rekli, vitaminska ishrana, naročito vitamine koje u ovom periodu koje voće i povrće imaju, koristiti da se obezbedi vitaminska ishrana i aktivnost. Znači, prilagoditi ishranu da ne bude opterećena teška i fizička aktivnost prilagođena da se utroši ono što se unese. To su osnovni postulati zdravog načina života. Redovno jučerašnjoj akciji sredom u Kulturnom centru odazvalo se 46 humanista, a uzeto je 35 jedinica krvi. Ekipa Instituta za transfuziju krvi Srbije i sutra će boraviti u Šapcu, a akcije su od 9 do 12 u Prnjavoru i od 12.30 do 14 časova i 30 minuta u Zminjaku. Studenti Šabačke visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u saradnji sa Crvenim krstom organizovali su danas humanitarnu akciju. Porodici Nikolić, koja u Savskoj ulici živi u trošnoj kući sa šestoro dece, uručen je frižider kao i pomoć u hrani i higijenskim proizvodima. U okviru projekta Novi uzori, Kulturni centar i magister Jelena Inđić sutra u 19 sati u Galeriji centra organizuju izložbu radova polaznika radionice kaligrafije. Radionica je prošle godine realizovana od septembra do decembra. Javno komunalno preduzeće Stari grad sutra će komunalni otpad prema rasporedu odnositi sa područja mesnih zajednica Krivaja i Bukor. Planskim isključenjima sutra će bez električne energije od 11 do 14 časova u Pocerskom Pričinoviću ostati deo ulice Kralja Petra I od ulice Đure Pucara do Kraja i Gornja Vranska osim naselja Radovanović. Apoteka u srcu grada. Dobre mame znaju kako se čuvaju najmiliji. Dva para čarpa, potkošulja, vuneni džemper, tanka jakna, debela jakna, šal, potkapa, kapa i rukavice i nema zime.
a mudre mame znaju da postoji efikasna zaštita i uz imunocink. Jedna tableta imunocinka dnevno sadrži optimalnu kombinaciju cinka i vitamina C, koji mogu doprineti zaštiti organizma od virusnih infekcija. Imunocink. Imunitet i mnogo toga još. Apoteka u srcu grada. Šabački medicinar u okviru 13. kola Super rukometne lige Srbije za žene na svom terenu igra protiv Niške na Ise. Utakmica se igra u sportskoj hali gimnazije sutra od 18 časova. Ekipa na Ise, sudeći po tabeli, mnogo je bolja od Šapčanki. Imaju samo 3 poraza, ali na domaćem terenu medicinar ima novu priliku da se pokaže i dokaže. Devojke iz Šapca nakon 3 kola imaju 4 boda, što je i bio cilj za početak druge polusezone. Mi tražimo našu priliku da pred našom publikom i na našem terenu ubeležimo iznenađenje, jer kažu ko u čuda veruje, taj čuda i stvara. Puno je rada iza nas. Mislim da se ekipa polako postaje sve više kompaktna i kompatibilna. Navikavaju se i one jedne na druge, i ja na njih i one na mene. Kao i uvek, igračice računaju na pobedu, ciljaju na 2 boda, te će dati sve od sebe da savladaju izuzetno teškog protivnika. Atmosfera u ekipi je sjajna. Krenuli smo sa 2 pobede i jako smo srećni zbog toga, jer se konačno vidi sve ono što smo radili tokom pripremnog perioda, također i u prvom delu. U prvom delu smo imali tešku utakmicu protiv Neise tamo, međutim, održavali smo razliku, tako da sada se nadamo jako dobrom rezultatu, jer smo se puno spremali za ovu utakmicu i vidimo da postoji mogućnost da mi pobedimo tu ekipu. Povratak Suzane Ćubele u ovoj polusezoni okarakterisan je kao pravi potez stručnog štaba šabačkog medicinara. Verovatno da jeste pravi pogodak, zato što ja sam donela neku novu energiju u tim i promenilo se totalno koncepcija igre. Jeste da sam ja malo sporiji igrač, ali tu sam neko ko zadržava loptu i može da vidi dobro situacije, da bi se razvijala ta polukontra i da bi se na kraju i završavao dobro napad. Ekipa na Ise na čelu sa Svetislavom Jovanovićem jako je dobra ekipa, ali i prilika da medicinar ispravi greške sa početka sezone. Vaterpoliste Šapca sutra očekuje još jedan veliki rival. Od 20 sati na gradskom bazenu gostuje jedan od najtrofejnijih klubova Evrope, Zagrebačka Mladost, u okviru 12. kola regionalne A1 lige. Zagrebčani su lideri. Ostvarili su 10 pobjeda i jedan remi do sada, nastupaju u Ligi šampiona i svakako su apsolutni favoriti. Šapčani su uvereni da će se suprotstaviti punom snagom i nadaju se da će uz podršku publike pružiti što duži i dostojni otpor velikom rivalu. U Šapcu sutra promenljivo oblačno uz mogućnost sunčanih intervala, popodne promenljivo sa kišom. Duvaće slab jugozapadni vetar, minimalna temperatura -2, maksimalna dnevna 9 stepeni. Sponzor vremenske prognoze City Pecivara, broj 1 u gradu. Iznad većeg dela Evrope biće oblačno sa kišom, susnežicom i snegom, na Mediteranu sa pljuskovima i grmljavinom, dok se obilnije padavine očekuju na centralnom Mediteranu i u oblasti Jadrana. Na Balkanskom poluostrvu umereno oblačno i toplije, na zapadu će biti oblačno sa kišom, a u oblasti Jadrana sa obilnim pljuskovima i grmljavinom. U Srbiji umereno oblačno i toplije, povremeno i sa sunčanim periodima. Posle podne i uveče očekuje se povećanje oblačnosti, a na severu ponegde i slaba kiša. Očekuje se pojačanje jugoistočnog vetra, a krajem dana i tokom noći u Košavskom području i na planinama biće jak. Minimalna temperatura od -3 do 2 stepena, maksimalna dnevna od 5 do 10 stepeni. U Šapcu promenljivo oblačno uz mogućnost sunčanih intervala, popodne povremeno sa kišom. Duvaće slab jugozapadni vetar, minimalna temperatura -2, maksimalna dnevna 9 stepeni. U subotu oblačno i suvo, u nedelju umereno oblačno, u ponedeljak
promenjivo oblačno, povremeno sa kišom. Utorak, oblačno, povremeno sa slabom kišom. Sponzor vremenske prognoze, City Pecivara, broj 1 u gradu. Još jednom, najvažnije vesti dana. Gde god ne vlada Vučić i njegova oligarhija, vlada sloboda. Tako da je Šabac slobodan grad. I jasna je poruka, Šabac se pridružio protestima protiv režima Aleksandra Vučića. Broj gradova u kojima se održavaju protesti pod sloganom 1 od 5 miliona uvećava se iz nedelje u nedelju. Vladan Slavković i Predrag Voštinić, članovi Lokalnog fronta, gosti emisije televizije Šabac Dobar, loš, zao. U Šabcu sutra promenjivo oblačno uz mogućnost sunčanih intervala, popodne povremeno sa kišom. Protest debata za i protiv bojkota izbora institucije počinje u 19:30 u Beogradu, u Ustanovi kulture Stari grad, bivši parobrod u kapetan Mišinoj broj 6A. Ovaj skup možete pogledati na našem programu odmah po završetku emisije Vesti. U debati o bojkotu izbora institucije govorit će profesor dr. Marija Bogdanović, Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca i Tatjana Vojtehovski, novinarka. Debatu će moderirati Tanja Manojlović. Gledali ste Vesti, hvala na pažnji, želimo vam prijatno večer.